Pa do sada je zahvaćeno po grubim nekim procenama oko 2000 hektara, znači trave, niskog rastinja i listopadnih i četinarskih šuma. Najviše se radi o niskom rastinju na obroncima Stare planine, tačnije na ovoj planini Vidlič. Mi trenutno radimo, znači juče u toku dana i prekjuče u tog večernjim satima, juče u toku dana usled vetra došlo je do širenja požara. U toku noći i juče u toku dana vatrogasci su radili da bi zaštitili ova sela na teritoriji opštine Dimitrovgrad, to je selo Gulovci i Visočki Odorovac. Trenutno su i tamo i dalje raspoređeni ljudi, znači ne možemo reći da je požar lokalizovan, jer se radi o ekstremnim vremenskim uslovima, izuzetno nepristupačnom terenu, tako da primarno nam je da zaštitimo ova sela i nastavit ćemo da radimo. Juče u toku dana uključeni su bili u gašenje i helikopteri Ministarstva unutrašnjih poslova. Tu je i dalje jedan helikopter s kojim radimo izviđanje. Verovatno ćemo posle podne nastaviti i sa helikopterima da gasimo. Koliko je ljudi angažovano na gašenju požara? Angažovano je blizu 60 pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, tu su znači ljudi iz Pirota, Novog Sada, Kragujevca, Beograda, Pančeva, Kikinda, Kruševca, Zrenjanina i Niša, tu su specijalizovane jedinice civilne zaštite sa 14 ljudi, tu su radnici Srbija šuma, dobrovoljne vatrogasne jedinice, imamo i 4 nas iz uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice. Radi se o tome da imamo dosta požara na teritoriji cele Republike Srbije, posebno u ovom istočnom delu i kod Žagubice i kod Bora, Kladova, kod Kučeva, Pirota, Suve planine. Ja bih iskoristio ovu priliku da apelujem još jednom na naše građane sve da vode računa, da ne pale travu. Veoma je velika opasnost da se i ovi mali požari prošire veoma brzo i da naprave ogromne materijalne štete. Kada je reč o ovom požaru na Vidliču i u ovom delu Stare planine, rekao ste da se požar proširio i tokom noći, koliko gašenje požara otežavaju vremenski uslovi? Pa u mnogome, jer ovi vremenski uslovi koji su bili u prethodnih mesec dana doprineli su tome da je ta goriva materija, znači trava, nisko rastinje, izuzetno suvo. I požar se veoma brzo širi i još kad u poslepodnevnim satima imamo i dodatni vetar, znači požar se širi brže nego što ljudi mogu da hodaju.